Bokserski klub Picasso i Šida već drugu godinu za redom domaćin je regionalne lige Vojvodine. Ove godine bokserski mečevi održani su u sali osnovne škole Branko Radičević u Šidu. Održan je 21 meč, a takmičari su po starosti u grupi bili podeljeni od pionira pa do seniora u muškoj i ženskoj konkurenciji. Mi smo došli tu da učestvujemo, naravno, sa željom da pobedimo. Sad ko pobedi, ko ne, nema veze. Bitno da smo mi dobro odradili. Dobro je bilo. Bio sam malo bolji, a je bilo nerešno. Zato što smo radili uvodni meč i... Da li si zadovoljan kako si odradio? Jesam. Je bila velika konkurencija? Nije baš. Pa pobedila sam predsjednicu Slovenke, borba je bila okej, mogla je naravno i bolje, ali zadovoljna sam. Na ovom današnjem meču sam boksovala u kategoriji juniorki do 60 kg, boksovala sam protiv Aleksandra Tepovića iz Sombora. Konkurencija je bila dosta jaka, što se tiče toga pobedila sam podjednom odlukom sudija i zahvala sam joj na dobrom meču i fair borbi. Organizatori ovog sportskog događaja bili su Bokserski klub Picasso Šid i Bokserski savez Vojvodine. Takmičenje izvanredno organizovano, Vojvođanski bokserski savez i tehnički organizator Bokserski klub Picasso i Šida su vrhunski organizovali na jednom visokom nivou drugo kolo regionalne lige Vojvodine za 2019. godinu za sve uzrasne kategorije. Danas je na programu 21 meč. Iz cele pokrajine su se klubovi odazvali. Ono što smo mogli kao takmičarska komisija da uradimo, to smo uparili u 21 borbu. Imamo gosti iz Slovenije, klub Legionar, koji dolazi već više godina unazad, i to je neka praksa da klubovi iz, da kažem, iz bivše Jugoslovenske republike, Mađarske, Rumunije isto gostuju na našim regionalnim takmičenjima. Pravi promoter ovog sporta je Tadija Kačar, koji je u svojoj bogatoj sportskoj karijeri osvajao medalje na olimpijskim igrama, svetskim i evropskim prvenstvima. Mogu da se izrazim najpohvalnije o entuzijazmu ljudi koji su prepoznali da je bokserski sport vrlo značajan, u stvari da je to jedan od najznačajnijih sportova na svetu. On je najteži, to su naučnici dokazali, i da ima mladih ljudi koji će da se pokažu u tom najtežem sportu. Imaju vrlo masovan klub, dobre uslove, video sam infrastrukturu i gde treniraju i šta rade. Imaju i dobre boksere mlade, pred kojima je budućnost, ukoliko budu se žrtvovali toliko koliko je neophodno da naprave međunarodne rezultate. Bokserski klub Picasso je jedan od najmlađih bokserskih klubova u Vojvodini, koji beleži odlične rezultate, posebno u mlađim kategorijama. Već od prošle godine mi smo najveće iznenađenje u regionalnoj ligi Vojvodine. Sada ovo je drugo kolo, vidjet ćemo kako ćemo proći. Sve nas je više, sve smo brojniji i mislim da na lep način pokazujemo da je boks stvarno lep sport. Ljubitelji boksa u Šidu imaće priliku da krajem ovog meseca prisustvuju ovogodišnjem prvenstvu Vojvodine u svim kategorijama, čiji su organizatori također Bokserski klub Picasso i Bokserski savez Vojvodine.